Lider Socijalističke partije Srbije Ivica Dačić potvrdio je da je predsjednik Srbije Aleksandar Vučić za večeras sazvao sastanak sa liderima stranaka vladajuće koalicije na kojem će biti donesena odluka o lokalnim izborima, koji uključuju i beogradske, odnosno precizirati datum njihovog održavanja. Dačić je rekao da će na sastanku koji će biti održan od 18 časova prisustvovati lideri stranaka parlamentarne većine, odnosno vladajuća koalicija. Prisustvovat ćemo predsjednik Jedinstvene Srbije Dragan Marković Palma i ja, kao i oni sa Vučićeve liste koji su dio standardne koalicije, naveo je Dačić. Uz podsjećanje da će beogradski izbori biti održani u 17 opština, a lokalni u više od 40 opština u Vojvodini, kao i u opštinama u centralnoj Srbiji, Dačić je rekao da će na sastanku najvjerovatnije biti razgovarano i o tome da li će lokalni i beogradski izbori biti održani odvojeno, odnosno kakve su zakonske mogućnosti u tom smislu. Vjerovatno će tema sastanka koji je zakazao Vučić biti i to da li će biti odvojeni izbori u Beogradu i drugi lokalni izbori, šta zakon govori o svim tim pitanjima. Na kraju krajeva to ne treba da bude ni sada odgovornost samo predsjednika Vučića, šta je on rekao, nego i svih stranaka koje čine vladajuću koaliciju, rekao je Dačić za Tanjug.